Pa, kao što svi znaju, od prve godine pravnog fakulteta ljudi se privode pa se onda saslušavaju. Ovdje je čovjek saslušan na okolnosti prekršaja prilikom zapošljavanja. I od toga je napravljeno hapšenje i to je radilo specijalno tužilaštvo, koga ne interesuju narkodileri, ubice, inspektora, njih ne hapse, ne ganjaju, nego hapse porodične ljude. Novitović je otac devetoro djece, preporodio je civilnu zaštitu. Najbolji je na tom poslu koji postoji i da li je on nekoga zaposlio, treba da dokaže sud, a ne da tužilaštvo tri dana pred izbora pravi aferu, kao što su pravili aferu prošle godine na Dan srpskog jedinstva, praveći aferu oko instituta, hapsili ljude, borci, ljude od leukemije, koji boli u leukemiji, držali u pritvoru i šta se na kraju desilo, podiglu je optužnicu pred izbore. Kao što se zna, ovo je krah specijalnog tužilaštva. Znači, ako su se usudili da ljude maltretiraju radi nekog čega što je prekršaj, onda bi mogli na pješačkim prelazima da love svoje iduće žrtve. Jedino prave velike, krupne ribe, kriminalce, milioneri i milijardere ostavljaju na miru i to je nešto o čemu ćemo pričati poslije izbora. U svakom slučaju, ovo je krah onih koji su htjeli da nekome spuste rejting i znaju oni dobro zašto se boje.